Reč je znači o lažnom sačinjavanju finansijskih dokumenata, reč je o falsifikovanju službenih isprava, zloupotrebi službenog položaja, pranju novca, nedozvoljenoj trgovini i poreskoj utaji. Ova akcija našeg ministarstva zajedno sa svim drugim državnim organima jeste nastavak borbe protiv finansijskog kriminala, borbe uopšte protiv kriminala i korupcije u našoj zemlji. I ova akcija će biti nastavljena i u narednim danima.